Nakon 20 godina podstanarskog života ključ stana u naselju Raškovac u rukama je Nikole Rajaka, koji je ratnih 90-ih u Prijedoru izbjegao iz Cazina. Kaže, najzad je došao dan kada ne mora da brine o krovu nad glavom. Puno mi znači, da jednom znam adresu baš pravu, da ne mijenjam svake godine dana. 20 godina sam podstanar, plaćao sam kiriju, sretan sam što sam dobio ovaj stan. Radovi na zgradi počeli su u drugoj polovini 2018. a završeni su u junu ove godine. Gradonačelnik Prijedora obećao je subvencije za stanovnike ove zgrade. Kada su u pitanju komunalije, voda, grijanje, komunalne usluge, i to je način na koji će grad pomoći tim ljudima. Regionalni projekat stambenog zbrinjavanja trebalo bi da bude završen do polovine naredne godine. Plan je da se u Republiku Srpsku uloži 67 miliona i 800 hiljada maraka. Time bi 1830 porodica raseljenih lica, izbjeglica i povratnika bilo stambeno zbrinuto. Mi smo ovdje skoro 100 ljudi uspjeli da stambeno zbrinemo kroz projekat CEP2 i kroz projekat RSP-a. Ukupna vrijednost projekta za cijelu BiH je oko 126 miliona i 750 hiljada maraka. Zato doprinos dodaju lokalne zajednice, opštine i gradove, od nekih 20 i nešto miliona konvertibilnih maraka. Cilj je da se obezbedi 3000 stambenih jedinica u BiH do kraja 2023. godine, kaže privremeni otpravnik poslova delegacije Evropske unije. I think this is the material proof. Ovo je jedan materijalan dokaz da se malim stvarima, dakle korak po korak, mogu uraditi ovako velike stvari koje su u stvari doprinose pomirenju, a to je jedan od osnovnih prioriteta Evropske unije. U okviru ovog projekta u Republici Srpskoj do sada je završeno 948 stambenih jedinica, a trebalo bi da ih bude završeno još 885. Naredni mjesec u Prijedoru biće uručeni ključevi za još 20 porodica raseljenih lica.